Školska biblioteka u svakoj školi je mjesto kulturnih i javnih dešavanja i ona kao takva ima svoj dan koji se svake godine obilježava u svijetu pod nazvom International School Library Day. Povodom Svjetskog dana biblioteka odlučili smo upoznati vas s nekoliko biblioteka u našem gradu koje predstavljaju prave riznice znanja i koje ćemo naravno u narednom periodu nastojati i mi da posjetimo. Nacionalna i univerzitetska biblioteka Bosne i Hercegovine predstavlja najznačajniju javnu biblioteku u Bosni i Hercegovini. Do augusta 1992. godine bila je smještena u Vijećnici, a nakon što je Vijećnica zapaljena, izmještena je u zgradu kasarne Maršal Tito, današnji kampus Univerziteta u Sarajevu. Gazi Husrev Begova biblioteka je najstarija biblioteka u Bosni i Hercegovini. Gazi Husrev Begova biblioteka datira od kad je njegova medresa, to jest od 1537. godine, kada je uprava Gazi Husrev Begova Vakufa za potrebe biblioteke dogradila jednu veću prostoriju uz Begovu džamiju ispod Munare. Tu je bila smještena do 1935. godine, kada je, zbog povećanja knjižnog fonda, preseljena u prostorije ispred Careve džamije, gdje je ostala do početka agresije na Bosnu i Hercegovinu 1992. godine. Biblioteka Filozofskog fakulteta. Centralna biblioteka Filozofskog fakulteta osniva se odmah nakon osnivanja fakulteta 1950. godine. Tokom 1960. godina dolazi do razdvajanja knjižnog fonda prema postojećim studijskim grupama i osnivanja odsječkih biblioteka. Ponovnim spajanjem knjižnih fondova 12 seminarskih biblioteka i njihovim preseljenjem u zajednički prostor 1978. godine nastaje biblioteka Filozofskog fakulteta. U sklopu naše škole nalazi se i naša biblioteka koja, pored literature za redovnu nastavu, posjeduje lektire svjetskih pisaca, te lektire pisaca s našeg podneblja, mnogo stručne literature, te knjižnog fonda koji će pomoći uspješno izvršavanje vaših školskih obaveza, te obogatiti vas sa svakom pročitanom knjigom. Pozivamo učenike naše škole da u što većoj mjeri nastave koristiti knjižni fond kojim raspolaže naša školska biblioteka. Svaka knjiga je svijet za sebe, a svaka pročitana knjiga nas nečemu nauči, budući da ona otvara vrata novog svijeta i dopušta pogled u nepoznato. Čitajte i tako obogatite svoj rječnik, obogatite svoju maštu i iskoristite poruke i pouke koje vam svaki pisac šalje kroz redove svojih dijela.